Ušli smo u ozbiljne reforme, to smo najavili početkom prošle godine kada smo preuzimali vladu u ovom sastavu i želja nam je u narednom periodu, očekujem da će 20. godina biti izuzetno izazovna godina i po pitanju provođenja reformi i po pitanju svih onih mjera koje smo planirali i kroz ekspoze, a i kroz mjere ekonomske politike. Ono što nam daje nadu da ćemo na neki način imati olakšan naš put u 20. godini je i novo formirani savjet ministara.